vjerom ljudi čine slavna dela Božija. Vera je veliko dobro i uzrok mnogih dobara, jer ljudi verom mogu činiti dela Božija. Ako imate vere, govori Gospod, koliko zrno gorušično, reći ćete gori ovoj, pređi odavde tamo i preći će, i ništa vam neće biti nemoguće. I opet, ko veruje u mene, dela koje ja tvorim i on će tvoriti, i veća od ovih će tvoriti. Kakva su to veća dela? To su dela koje su činili učenici Hristovi, kao kada je, na primjer, senka apostola Petra vaskrsla mrtvoga, kroz šta se moćno propovedala sila Hristova. U stvari, i nije toliko zadivljujuće što je Hristos tokom svog zemaljskog života činio mnoga čuda, koliko je zadivljujuće to što su učenici njegovi posle njegove zemaljske smrti mogli njegovim imenom da vrše velika čudesa, jer je to služilo kao nesumnjivi dokaz njegovoga vaskrsenja. Čak i da se vaskrsli Gospod tada javio svima, to ne bi moglo da probudi takvu veru u ljudima, zato što bi oni koji bi ga vidjeli mogli da kažu da se radilo o priviđenju. Ali, kada ljudi vide da se pomenom i silom imena Gospodnjeg vrše čuda mnogo veće od onih koje je sam Gospod činio, onda u Gospoda može da ne poveruje samo onaj koji je krajnje duhovno okoreo. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.